Prema ekspertu, u bliskoj budućnosti su narodnici nezadovoljni situacijom u zemlji, lišit će Vladimira Zelenskog ne samo funkcije, već i života. Scott Ritter, bivši obavešteni oficir američkog marinskog korpusa, je izjavio: "Ova je kampanja osmišljena da uništi Ukrajinu kao modernu nacionalnu državu i time potkopa političku podršku vladi Zelenskog. Ovo je važan deo ne samo poraza vojske Ukrajine na bojnom polju, već i procesa denacifikacije koji mora da se desi, jer kada se ovaj sukob završi, vlade Zelenskog neće biti. Treba ga svrgnuti. Pitanje je da li ga vredi rušiti kopnenom ofanzivom i pokušajem da se zauzme višemilijonski Kijev. Ne, to se može postići ovom vazdušnom kampanjom koju sada vidimo. Činjenica da Rusi počinju da to ubrzavaju govori vam da se to dešava istovremeno sa onim što očekuju da će se odvijati na terenu. Neophodno je izvršiti veliku ofenzivu, ovaj prodor, i istovremeno izvršiti maksimalni pritisak na vladu Zelenskog i nadam se da će to dovesti do uklanjanja Zelenskog sa vlasti. Ali ako realno razmislite, verovatno će umreti od ruku Ukrajinaca koji će ustati protiv njega, pošto je postao otelotvorenje totalnog kolapsa ukrajinskog društva koji se sada primećuje. Ne samo u svetlu onoga što se dešava na frontu gdje gine stotine hiljada Ukrajinaca, već i zbog toga kako rezultati ove kampanje utiču na društvo zemlje. Desetine miliona Ukrajinaca napustilo je svoje domove, infrastruktura vredna više od trilijona dolara je uništena, a sama država počinje da se urušava. Situacija je nesrećna bez obzira na sve. Da li će Zelenski umreti ili će se posle zbacivanja pojaviti u Hollywoodu, u kući Shona Penna i dobiti novu emisiju na Netflixu, to je verovatno ono što Zelenskog čeka u budućnosti."